U Lučanima večeras fudbalski spektakl. Mladost, debitant na Evrosceni, će ugostiti trećeplasirani tim Azerbejdžana, Inter iz Bakua, u prvom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope. Fudbalski klub Inter je inače osnovan 1997. godine pod imenom Univerzitet Hazar. Dva puta je bio prvak svoje zemlje i ima iskustvo igranja na međunarodnoj sceni. Zanimljivo je da su u sezoni 2008-2009 u kvalifikacijama za Ligu šampiona igrali sa beogradskim Partizanom. U Bakuu je bilo 1-1, ali su crno-beli u Beogradu slavili sa 2-0 i izborili plasman u dalji tok takmičenja. Najveći uspeh Intera na međunarodnoj sceni je plasman u treće kolo kvalifikacija za Ligu Evrope u sezoni 2015-16, ali se tada na tom putu isprečio Atletik iz Bilbaa. Sada su Azerbejdžanci u mnogo većim problemima, jer zbog dvogodišnje suspenzije od strane UEFA nemaju mogućnost registracije novih igrača. Iz tog razloga nema velikih reči od strane trenera Zaura Svanadzea pred duel protiv Mladosti. Posle dolga i daroge me uže... Posle dugog puta stigli smo ovde u Lučane. Dugo su se pripremali za ovu utakmicu i nadamo se da ćemo sutra dobro odigrati i ostvariti dobar rezultat. Mi znamo što u vašoj ekipi ima dosta dobrih igrača i da ste doveli još nekoliko pojačanja i očekujem veoma tešku i složnu utakmicu. U ekipi Mladosti skoncentrisani na svoju igru, ubeđeni da ako daju svoj maksimum, mogu do prednosti pred revanšu Bakuu. Trener superligaša iz Lučana, Nenad Milovanović, ima maksimalno poverenje u svoje igrače. Inter je skeniran. Znaju se vrline i mane predstavnika Azerbejdžana, a Milovanović ističe pojedince od kojih će pretiti najveća opasnost. Imaju Alijeva, špica koji igra izvanredno, ja mislim da je reprezentativac njihov, imaju Hacijeva, tog nekog centralnog veznog igrača ili igrača veznog koji dolazi iz drugog plana, to su dva igrača napred, koja ovako, ako me pitate ko se izdvaja, na pozadi imaju tri centralna štopera, jedan je Brazilac Denis, drugi je Rumun, treći je njihov igrač Bajramo po levom tom boku, imaju dva izvanredna beka koja dolaze visoko, Giritimov, čini mi se Jelhasov. U Lučanima su svi spremni za spektakl. Ovo je samo prvo poluvreme dvomeča između Mladosti i Intera, a putnik u drugo kolo kvalifikacija će biti poznat narednog četvrtka, posle revanša u Bakuu.